sa brojem 5 Nikola Petrović, 6 Marko Gonjović, 7 Lazar Simeunović, sa brojem 8 Jovan Babović, 10 Miloje Šušić, 11 Srđan Krsmanović, 12 Draško Ratković, 13 Aleksa Milošević i sa brojem 14 Miloš Pečenković. Trener ekipe je gospodin Željko Bugarčić. Košarkaški klub Pirot, kapitan Miodrag Skansi Stojanović. 4 Nikola Đolić, 5 Sanan Lukanović, 6 Vladimir Stefanović, 7 Dušan Filipović, 8 Strahinja Stanković, 9 Petar Balović, 10 Dimitri Đorđević, 12 Martin Matović i 14 Borko Đorđević. Pozdravimo pre početka utakmice himnu Srbije.